Stranka demokratske akcije Sandžaka pozdravlja napore Evropske unije da organizuje razgovore između vlasti i opozicije. Mi smatramo da je medijacija međunarodnih institucija, ne samo Evropske unije, izuzetno važna, ne samo u oblastima koji se tiču izbora. Mi smo upravo zbog toga i pozivali predstavnike Evropske unije, OEBS-a i međunarodne zajednice da upute stalne misije, stalne posmatračke misije u Sandžak. Mi smo na ovim razgovorima iznijeli i ponovili zahtjeve da se usvoji platforma o specijalnom statusu Sandžaka, da se organizuju izbori za organe Sandžaka, da se Sandžak definiše kao zasebna izborna jedinica iz koje će se birati najmanje 20 narodnih poslanika, kao i da se pristupi hitnoj izmeni izbornih zakona, naročito u oblastima koji se tiču učešća stranaka nacionalnih manjina. Ovi razgovori su bili prvi u nizu, sredinom novembra nastavljamo dalje. Nakon ove prve runde moram da kažem da mi nismo preterano optimisti što se tiče konačnog ishoda ovih razgovora, međutim želimo da kao manjinska stranka, stranka koja već 29 godina učestvuje u parlamentu, damo šansu dijalogu i damo šansu da u okvirima institucija sistema rešavamo nagomilane probleme sa kojima se suočavaju Bošnjaci i svi drugi građani Sandžaka.